U Republici Srpskoj sutra ujutro i prije podne umjereno do pretežno oblačno i uglavnom suvo, samo će na istoku poregdje padati slaba kiša. Od sredine dana suvo, na istoku oblačno, a u ostalim predjelima promjenjivo uz povremene sunčane periode. Na jugu pretežno sunčano uz malo oblaka, duvat će slab vjetar sjevernih smjerova, a u Hercegovini umjerena bura. Dnevna temperatura vazduha danas se kretala od 8 do 15 stepeni, dok će sutra biti u intervalu od 9 do 16. U četvrtak tokom dana postepeno toplije i sunčanije vrijeme uz malo oblaka, dnevna temperatura od 15 do 20 stepeni. U petak pretežno sunčano još malo toplije, temperatura od 17 do 23 stepena. U subotu oblačno i hladnije vrijeme uz slabu kišu koja će padati tokom jutra i prije podneva. Od sredine dana u većini predjela suvo uz postepeno razvedravanje, dnevna temperatura vazduha od 9 do 14 stepeni Celzijusa.